opštini Bečej u posljednja 24 časa prisustvo koronavirusa potvrđeno je kod 4 osobe, a jedna je upućena na bolničko lečenje. Prema podacima dobijenim od Instituta za javno zdravlje Vojvodine, u opštini Bečej zaključno sa jučerašnjim danom obolelo je ukupno 1339 građana, od čega 166 aktivnih slučajeva zaraze COVID-19. U COVID ambulanti Doma zdravlja Bečej u prethodna 24 časa nije bilo testiranja putem brzih testova. Urađeno je 15 antigenskih testova, među kojima su dva pozitivna na koronavirus. Uzorkovano je 13 PCR testova i poslato na analizu u Institut za javno zdravlje Vojvodine, od kojeg je u protekla 24 časa pristiglo 8 rezultata testova, među kojima dva pozitivna na koronavirus. Građani za koje se sumnja da su zaraženi, kao i lica za koje se sumnja da su bila u kontaktu sa zaraženim licima, stavljeni su u 14-dnevnu izolaciju. Zahvaljujući donatorskim sredstvima sponzora, sportska organizacija Karolina Strela ponovila se sa 4 biatlon mete i tako svoj rad podigla na viši nivo. Članovi kluba na raspolaganju će imati i novu vrstu treninga, objašnjava Andraš Kalapoš, pomoćni trener. U daljem radu jako će puno pomoći strelcima, zato što nije to baš lako pogoditi. Papirnu metu lako ćemo pogoditi, bilo gde. Ali ovo treba tačnu rupu da pogodiš da bi se vrata zaklopio. E sad da objasnimo šta je biatlon meta. Biatlon meta je, nekad smo na televizoru gledali skijaše pa gađaju te mete, jel? I onda kad pogode, onda se zaklopi. E sad to nešto novo kod nas i u Srbiji radi, funkcioniše to već jedno vreme i već u inostranstvu kombinuje se sa trčanjem. Da ne bi se samo zimi gađao ta biatlon meta, nego i leti da ima to. I onda mi smo dobili neko to ideju da mi to uvedemo u našu streljanu radi treninga. Trening koji uključuje trčanje podrazumeva da strelac najpre pretrči sprint stazu od 400 metara, zatim kada stigne do mete dobija 25 metkova. Ako uspe sa prvi 5 metkova da zatvori sve 5 rupa, onda može da trči dalje. Ako ne, znači gađa dotle dok ne zatvori sve pet ili dok ne ispuca svi 25 metkova. Znači, sam sebe kažnjava sa vremenom. Znači, nema tu dodatnih kažnjenih poena, nego sam sebe kažnjava. E sad, kad to odradi, onda ide na drugi 400 metara i onda ponovo dolazi na gađanje. I ponovo na 400 metara trčanje i tek ulazi u cilj. I onda se zaustavlja štoperica. Iako u godini za nama nisu bila zastupljena takmičenja, sportska organizacija Karolina Strela u ekipnoj konkurenciji osvojila je 5. mesto na Kupu Vojvodine, zatim 3. mesto na turniru u Bačkoj Topoli. Ostvareni rezultati daju i Melan da ove godine nastave da nižu uspehe. Uskoro će odmeriti snage u okviru Lige pionira u Kikindi. 31. januara imamo Ligu pionira gdje nosimo 3 takmičara, 2 dečkića i jednu devojčicu. A računamo na neki srednji rezultat. Znamo, bili smo sa pionirima već na takmičenje, znamo da ne možemo još da budemo negdje u vrhu, ali neku zlatu sredinu očekujemo. Jedan od ciljeva Bečejskog kluba jeste da u narednom periodu unapredi rad sa strelcima koji će se kaliti na što većem broju takmičenja koje se održavaju u krugu do 150 km. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži, 19. i 26. januara doći će do prekida u snabdevanju električnom energijom potrošača u Radičeviću. U utorak 19. januara kao i 26. januara od 9 do 14 časova bez struje će ostati celo naselje Radičević i salaši u neposrednoj okolini.